Sorry. Ovako je izgledala situacija nakon što je požar ugašen u krugu drvne industrije Milinković. Od velike hale u Zelenom viru ostao je samo pepeo i željezna konstrukcija, a sve je bilo u redu do 11 časova kada je skladište odjednom zahvatila buktinja. Požar je izbio izuzetno brzo i proširio se na cijeli objekat koji je za samo nekoliko minuta, tako reći, izgorio i sve ono što se nalazilo u njemu. Ali srećom vatrogasci su u roku 15 minuta došli na lice mjesta i uspjeli za kratko vrijeme da lokalizuju požar. Jedan objekat kompletno je uništen, drugi djelimično, treći srećom i brzom reakcijom vatrogasaca, gdje je i farbara, ostao je netaknut. I komšije su sa strahom posmatrale kako se požar širi, plašeći se za sopstvenu bezbjednost jer su kuće u neposrednoj blizini. Na lice mjesta izašlo je ukupno 6 vozila vatrogasne brigade Banja Luka sa 13 vatrogasaca. Požar je stavljen pod kontrolu u roku od 15 minuta. Sad trenutno stanje je stabilno i vršimo samo gašenje zaostalih žarišta. Znači, sve pod kontrolom, imamo 2 povrijeđena, jednog vatrogasca lakše povrijeđenog i vlasnika firme koji je opekao ruke. Isto je zbrinut i lakše povrijeđen. Požar je zahvatio čitav objekat. Mi kad smo došli ovdje, objekat je kompletan bio u plamenu. Mi smo stavili požar pod kontrolu zato što smo došli sa velikim brojem vozila i odmah smo pozvali pomoć još u toku našeg puta na požarište, tako da po meni je sve bilo kako treba. Iz policije navode da će nakon što budu stvoreni uslovi, službenici policijske uprave Banja Luka obaviti uviđaj i preduzeti mjere na utvrđivanju uzroka požara.